Dragi Aksioma Life partneri, Tim iz Srbije želi da vam čestita predstojeću novu 2024. godinu. Danas ćemo se osvrnuti na proteklu godinu i podeliti važne trenutke kompanije Aksioma Life u 2023. godini. Zajedno sa kompanijom u martu smo putovali sa više od 100 partnera u sunčani Egipat. 6 partnera iz Srbije i 30 partnera iz Bugarske će vrele dane pamtiti čitave godine. U Beogradu već 4 godine postoji showroom kompanije Aksioma Life u kome se organizuju seminari, škole, drže online konferencije i webinari za klijente i partnere iz balkanskih zemalja. Kompanijski događaji se redovno prate, a vrlo često se i direktno prevode. Kompanija je održala i najveću nagradnu igru u svojoj istoriji, sa glavnom nagradom automobila, u kojoj smo takođe učestvovali. Predavači kompanije održali su više od 10 online masterclassova na različite teme u kojima smo uzeli aktivno učešće. Svi snimci događaja mogu se naći na zvaničnom YouTube kanalu kompanije. Offline konferencije su ove godine, pored kompanijskih, na našim prostorima održane u Beogradu, Zagrebu, Osijeku, Banja Luci, u tunelima Ravne, Visoko i ovo je samo mali deo gradova gde smo predstavljali mogućnosti naše kompanije. Naši top lideri Miljka Stevanović, Antonija Babarović, Radoš Stevanović, Ivana Peković, Olga Cvetanović, Vida Žegarac sproveli su veliku školu u Bijeljini, trening maraton za Look Me ICU i VIP VIP. U maratonu je učestvovalo više od 200 partnera i naravno vredi se setiti najvećeg maratona u istoriji kompanije, Profi MLM. Više od 100 timova od po 6 ljudi dobilo je dragoceno znanje i nagrade. Srbija je imala 13 timova, vrlo visoko plasiranih, a naročito smo ponosni na osvojenom drugom mestu u veoma jakoj konkurenciji. Imali smo jedinstveno iskustvo koje je svakoga od nas spojilo. Ove godine Autopilot je održan u potpuno novom formatu online. Više od 1000 ljudi učestvovalo je na glavnom događaju kompanije, dobilo najvrednije znanje i učilo od naših najviših lidera. Nikada u istoriji kompanije nije bilo ovakvog iskustva. Jedinstveno, produktivno i nezaboravno. 2023. postala je godina obnove, rebrendiranje kompanije Aksioma Life. Dobili smo još više alata za sprovođenje naših planova sa vama. Bila je to godina puna inspiracije i dostignuća i uprkos svim izazovima zajedno smo prevazišli sve teškoće, ostali produktivni i ostvarili svoj cilj. Izrodili smo preko 20 menadžera, 8 regionalnih menadžera, 4 top menadžera, 2 direktora, 3 regionalna direktora, 1 internacionalnog direktora i 1 člana Međunarodnog saveta. I to samo iz dela naše mreže i strukture. Hvala što ste sa nama i pozivamo vas na uzbudljivo putovanje u 2024. godini sa kompanijom Aksioma Life. Puno pozdrava iz Srbije! Srećna nova godina!